Poštanski sandučić ne mora nužno biti pričvršćen za ogradu. Ako ste spretni s alatom, imate volju, sami možete izraditi stalak za sandučić koji će pristajati vašem eksterijeru. Ostanite s nama i pokazat ćemo vam kako. Poštanski sandučić možete kupiti u svakoj specijaliziranoj trgovini, a na raspolaganju su vam razne dimenzije i oblici. No, ne morate samo postaviti kutiju na ogradu ili zid kuće. Poigrajte se i napravite zanimljiv stalak koji će odlično izgledati na vašem ulazu. Pokazat ćemo vam kako možete napraviti zanimljiv drveni okvir na koji ćete postaviti poštanski sandučić. Možete se poigrati bojama i dimenzijama kako biste ga savršeno uklopili na ulaz svog doma. Za izradu stalka za poštanski sandučić, uz ostalo, bit će nam potrebna jedna daska, 3 kvadratne letve od masivnog drva, 4 pravokutne letvice, kukice i lanac. Od alata ćemo koristiti akumulatorsku bušilicu, turpiju, ručni cirkular za drvo, brusni papir i bezbojni lak. Za početak ćemo izrezati sve elemente potrebne za slaganje konstrukcije. Kada je sve izrezano i nakon što smo pripremili pozicije za spajanje, krećemo s montažom. Prvo ćemo spojiti kvadratne letve i napraviti osnovu konstrukcije, kao i nosače za poštanski sandučić. Nakon toga krećemo s izradom drvene rešetke koju ćemo smjestiti u okvir. Prvo je potrebno uzeti mjere, nakon čega krećemo s izrezivanjem i spajanjem. Kada imamo okvir, a letvice smo složili za drvenu ispunu, montiramo tablicu s brojem i napokon poštanski sandučić. Drvenu konstrukciju smo zaštitili prozirnim mat lakom. Nakon toga obojite je prema vašim željama ili ostavite u prirodnoj boji drva. Želite li sami izraditi ovakav poštanski sandučić? Pratite upute koje se nalaze na portalu InDesign.hr.